Prvi put fudbal sam počeo da treniram sa svojih 6-7 godina u fudbalskom klubu Borac iz Kozarske Dubice, gdje sam proveo svojih 8 godina, da bi nakon toga prešao u fudbalski klub Kozara iz Gradiške i tu su, na neki način da kažem, počeli moji prvi koraci ka putu prema reprezentaciji. Prvo, velika je čast biti dio ove reprezentacije, dio ovoga svega što se dešava u zadnje vrijeme. Šta još da kažem, osim da lijepo je predstavljati svoju zemlju, predstavljati svoj grad ujedno sa tim. Mogu da kažem da smo odigrali jednu veoma kvalitetnu utakmicu protiv vrlo jakog protivnika i to nam treba da bude samo jedan motiv za sutrašnju utakmicu, da odradimo još kvalitetnije i samim tim da držimo plasman na evropsko prvenstvo u svojim rukama. Nadam se kvalitetnom rezultatu, naravno uz veoma dobru igru neće ni izostati iz rezultat, da ćemo ispuniti očekivanja selektora, odgovoriti njegovim zadacima i nadam se dobrom rezultatu na kraju utakmice. Moj fudbalski uzor, budući da sam golman, bili su, to jest i danas su, Petar Čeh i Pepe Reina, golmani koji su pokazali svoju klasu. Prije svega Petar Čeh koji je osvojio Ligu šampiona, to jest riješio je odbranom penala. Pepe Reina također, jedan veoma dobar golman i oni su mi uzori i naravno njima se divim. Na to ne mogu konkretno odgovoriti, ali vjerujem da uz dobre partije i kvalitetan rad da će se otvoriti neka prilika za nešto više.